Na trenutak proglašenja deklaracije o nezavisnosti Crne Gore u parlamentu tog 3. juna 2006. od sada će podsjećati i ova umjetnička slika. Ovako sada izgleda prostor na izlasku na drugi sprat Skupštine, a i neki od njenih domaćina su iznenađeni. Upala mi u oči i moram priznati, jako me mnogo čega od vlasti u Crnoj gori ne iznenađuje, iznenađen sam. Jer je iskorišćeno i umjetničko dijelo da se nastavi forsiranje podjela u Crnoj gori. Moram reći da je za mene bilo veoma prijatno iznenađenje, jer u istinu ovaj, taj detalj koji je veoma dobro, rekao bih, uhvaćen, i to a, umjetičkom rukom, što se kaže nije fotografskom, ali izvanedno, o, prosto podsjećam na taj istorijski čin. Primitio sam nešto neobično. Tu su bile zastave koje su bile veoma drage, pojavila se jedna slika. Ona je dijelo umjetnika Ljuba Popadića i Stifta. Dostavljena Skupštini još krajem novembra prošle godine, svoje mjesto našla je tek prije nekoliko dana. Neki poslanici je vide prvi put. Meni se iskreno ne sviđa. Zašto? Bolja je dobra fotografija nego loša slika. Ovo je pokušaj nekog fotorealizma. I ja nisam siguran da je baš dobro ispalo. Svoj doživljaj ovog umjetničkog dijela podijelio je sa nama i podpredsjednik parlamenta. Umjetnički doživljaj negativ. Istorijska konotacija moramo se priznati, normalno. Daleko bi više volio da je to bilo 90. sa pravim onim koji su bili za samostalnu Crnu Goru. Tu je trebao da stoji Slavko Perović, Branko Radlović i mnogi drugi. Tu su ipak oni koji su tada i bili u plenarnoj sali. Iz opozicije međutim zamjeraju što se u Crnoj Gori, kako ističu, ne poštuje demokratski princip izjednačavanja onih koji su za i protiv. Kogod pogleda vidjet će da je ovaj zgrada, odnosno sala parlamenta, otkinula dio gdje sjedi opozicija. Dakle, i u tom dijelu smo podijeljeni. Kroz ovu priču pokazujemo da je još zatočena Crna Gora. To što nijesu vidljive i opozicijone klupe, Rifa Trastoder ne vidi kao problem. Ne bi smetalo da je vidljiva, ali ja čini bi se bio i prazan, onaj, ili poluprazan, tako da ovaj, nije... N, naružilo bi sliku i naružilo sliku o svima nama a detalje je o samoj slici između ostalih i koliko je koštala i Skupštine danas nije smo uspjeli da saznamo.